Članovi Skupštinske komisije za rad, socijalnu politiku i povratak razmatrali su danas informaciju o mobingu kao obliku diskriminacije u institucijama Tuzlanskog kantona. U 2022. godini nije bilo ni jedne prijave o mobingu, također informacija je bila i 2021. godine da nije bilo. Imali smo ovdje jedan prijedlog raspravi od člana komisije da se malo uputi, da se malo krene mobing, da vidimo način neki, da vidimo mobing u privatnom sektoru. Na današnjoj sjednici Komisija za rad i socijalnu politiku je dala pozitivno mišljenje o nacrtu zakona o zaštiti civilnih žrtava rata u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji će se sutra naći na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona.